zvali mladom autoru Ivanu Mihaljeviću kojeg je otkrio moj ravnatelj Željko Štulić na MDF-u, Međunarodnom dječjem festivalu, gdje su zajedno surađivali i preporučio mi Ivana kao izrazitog talentiranog mladića koji večeras ima što što nam zakazati. Evo, i zaista se radi o jednom iznimno talentiranom mladom fotografu i videosnimatelju. Inače, Šibenik je Međunarodni dječji festival jedna košnica ili riznica talentirane djece koji se od najmanjeg uzrasta pomno prati, njeguju njihovi talenti i daju im se krila. Umijeće zanata i oka i zapažanja detalja, postavljanja same fotografske kompozicije, samog kadra, osvjetljenja, svjetla, kontrasvjetla, sjene je ono što zapravo stvara odličan fotografski portret. Naličje naše scene, pitanje je tko je pravi celebrity, a tko nije, i na tom tragu, da ne ponavljam tekst kataloga, zaista smatram da smo uspjeli dobiti nastavak fotografske serije na tragu i braće Marx i Alana Forda, pa i Matakovića, pohvala. Eto, meni je pripala čast da ja nešto kažem vezano za ovu izložbu, po prvi puta na takav način. Prije svega čestitam Ivanu na ideji, jer s vama je Noćna mora bila institucija u kojoj smo mi postali, tako reći, neke TV zvijezde. Ja mislim da se Željko Malaniševa i ostali koji su bili Noćno mori, da su se i oni, da je njima isto drago za ovu izložbu. Hvala svima što ste došli i podržili ovog mladog momka. Gledao sam tarot kartu i karta je rekla da će ovaj mali biti vrlo uspješan u budućnosti. Hvala što ste došli tako veliki broj. Hvala vam treba gradonačelnika, eto, na svog posla. Hvala vam svima i svako dobro.